Konkurs za prijem kandidata iz građanstva u Vojnu akademiju i Medicinski fakultet Vojno-medicinske akademije Univerziteta odbrane u Beogradu i Vojne gimnazije traje do 31. marta. Od studijskih programa na Vojnoj akademiji se nudi menadžment u odbrani, vojno-elektronsko inženjerstvo, vojno-vazduhoplovstvo, protivvazdušna odbrana i logistika odbrane. Svi kandidati moraju da su državljani Republike Srbije, da su zdravstveno sposobni i da se protiv njih ne vodi krivični postupak. A što se tiče posebnih uslova, moraju da su 1999. godište i starije i da su završili jedan od četiri razreda srednje škole ili da pohađaju četvrti razred srednje škole. Ove godine Ministarstvo odbrane za upis na Vojnu akademiju raspisalo je za 183 kandidata, a za Medicinski fakultet Vojne medicinske akademije raspisan je konkurs za 25 kandidata, oba pola. Kandidati polažu prijemni ispit iz matematike, prolaze kroz proveru fizičkih sposobnosti, psihološku procenu i zdravstvene preglede. Po završetku školovanja kadeti se unapređuju u čin potporučnika i dobijaju civilnu diplomu izabranog studijskog programa, a učenici završnih razreda srednjih škola u Staroj Pazovi bili su zainteresovani da čuju prezentaciju pripadnika 204. vazduhoplovne brigade iz Batajnice, što je bila jedna u nizu aktivnosti u okviru karijernog vođenja. Oni svake godine se na ovaj ili na onaj način predstavljaju. Naša deca naravno uvek vole da odu tamo, da se upoznaju kada organizuju oni njihov miting aero, gde dosta učenika posle dolazi sa onako pozitivnim reakcijama na to što su videli. Mislim da su ove prezentacije jako korisne zato što mogu da upute učenike koji još ne znaju šta će da upišu na pravi put. Došao sam ovde zato što još u svoje osnovne škole maštam da uđem tako neku policiju, vojsku, pa sada postavila super prilika da to ispunim, pa ću videti šta ću dalje. Nisam puno razmišljala, ali bih voljela da čujem nešto više o tome. Više informacija o konkursu može se naći na sajtu Ministarstva odbrane Republike Srbije.